Poljoprivrednici opštine Veliko Gradište posjetili su 85. međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Opština Veliko Gradište je, kao i ranijih godina, organizovala odlazak na sajam. Ovog puta za 150 poljoprivrednika, osim prevoza, obezbeđene su i ulaznice. Raznovrsna sajamska ponuda izazvala je veliko interesovanje, a posjetiocima je najaktuelnija bila poljoprivredna mehanizacija, gde su, pored svih izloženih mašina, imali priliku da vide i najskuplju samohodnu 3+1 mašinu Imperator 3.0, jedinu mašinu u svetu koja može da se koristi za rasturanje mineralnog đubriva, mapiranje azota u biljkama i sejanje dodatih ozimih useva. Bila je to prilika da poljoprivrednici iz Gradištanske opštine saznaju nešto više o ponudama proizvođača, a najviše su ih interesovale one koje se odnose na nabavku drljača, prikolica za voćarstvo ili klasične prikolice. Također, na sajmu je bila i izložba stoke u svim kategorijama, ali i veliki broj sitnih životinja, za koje su poljoprivrednici iz ove podunavske opštine također iskazali veliko interesovanje.